Dobar dan i dobrodošli u svoj 10. tutorial Renaissance in Croatia. I danas ćemo naučiti kako se slike umeću i kako te slike resizirati, to jest kako im promijeniti veličinu. A prvo što trebate napraviti ako ćete uvoziti bilo kakvu sliku je tu sliku staviti u mapu u kojoj vam se nalazi web stranica. Znači, slika vam ne može biti na desktopu, nego vam slika mora biti u mapi u kojoj vam se nalazi web stranica. Znači, mora. To se mora napraviti. Znači, mora vam biti u mapi koja se nalazi web stranica. Znači, moja je mapa tekstni x.html i css i tamo mi se nalazi slika. Ovo mi je kod za umjetne slike. Znači, napišemo ovo. img razmak. Sad bi pomislili da ide href, ali nažalost ne ide. Ide src i unutar toga napišete točno ime vaše slike. Ja mislim da se moja zove starcraft2.png. Znači, morate imati nastavak. Morate imati točan nastavak, ako se radi o jpeg slici, napišete .jpg, znači morate baš biti točan nastavak. Napišete kosu crtu i enter. Znači, ovdje se radi o double tagu. Kada spremimo, da li sam pogodio naziv? Nisam. Znači, naziv mi nije točan. Evo sad ću pogledati, samo malo, testni. Aha, starka povlaka 2. Evo, znači, kao što možete vidjeti, moja je web stranica u ovome, tesni, x.html i css. Znači, moram biti u istoj mapi gdje se nalaze web stranice, to jest web stranica vaša. Znači, Starcraft povlaka 2, png. Evo, sad to pokrenemo. Ali, znači, Ja sam dobio ovu sliku, ali to mi je onako malo preveliko, mislim, ono baš je onako dosta prevelika slika, ne želim baš toliko da mi zauzme na web stranici, pa zato želim si malo tu sliku smanjiti. To ćemo napraviti tako da definiramo pojam height. Height je visina na englesku, znači h i ght jednako. I ovo pišete u pikselima, znači ja ću tu sad nam pisati, evo recimo šta znam, 300 piksela, znači da je visoka. Evo ga, znači vidite kako se slika smanjila. Znači, sada vi tu kombinirajte koliko želite piksela, 300, ali većinom vam se tu vrti oko 350 do 250, znači ako vam je slika prevelika, uvijek se smanjite na to da bi bilo onako sve pregledno. Znači, u ovom sam tutorialu obuhvatio zapravo dvije glavne stvari što možete učiniti sa slikama. Znači, to je resiziranje slika. Resize na engleskom znači da vi određujete novu veličinu i zapamtite da se to radi u pikselima. I znači, kod img taga, kada stavljate sliku, znači img tag je double tag, to isto zapamtite, znači nemate img pa onda opet img sa ovom crtom, znači nego je ovako. I ne ide img href, nego ide img src i slika mora biti u istoj mapi kao i web stranica. Znači, to je isto jako bitno. Ako vam slučajno ne radi, provjerite da li ste upisali točan naziv i da li vam je u istoj mapi kao web stranica. Ako je, onda ste možda nešto krivo napisali. Eto, to bi bilo to za ovaj tutorial. Hvala što ste gledali. I ne zaboravite se pretplatiti na moj kanal Renaissance in Croatia i doviđenja.